Stanje u medijima u Srbiji je veoma loše, a tome su doprinijele neadekvatne medijske reforme. Ovo je bio stav Dragane Čabarkape, predsjednice Sindikata novinara Srbije, koja je održala ove srede u zgradi opštinske uprave u Paraćinu tribinu pod nazivom Novinari nisu prekarni radnici. Tribini su prisustvovali medijski radnici, a kao jedno od rešenja lošeg stanja u medijima iz sindikata predlažu kolektivni ugovor. Tim kolektivnim ugovorom bilo bi regulisano sve u medijskoj delatnosti, ko može da bude i pod kojim uslovima novinar, tu bi bio novinarski kodeks koji bi imao snagu zakona, kolike su plate, kakvi su uslovi rada, i to je nešto što u Srbiji godinama ne žele pre svega naše kolege iz medijskih udruženja da podrže. Dakle, to je nešto što postoji u celoj Evropi. U kolektivnom ugovoru sindikata novinara i poslodavaca trebalo bi da stoji etički kodeks koji bi bio obavezujući, kao i jasno definisane obaveze i odgovornosti svih medijskih radnika, ali i njihova prava. Dakle, pristojni uslovi rada su prvi preduslov pristojnog novinarstva. Ako nema toga, ako novinar ne prima platu, ako mu se ne uplaćuju doprinosi, kako očekivati da će taj novinar raditi svoj posao profesionalno, da će biti neko ko dostojanstveno obavlja svoj posao? Ideja o kolektivnom ugovoru sindikata novinara i poslodavaca usvojena je u okviru nove medijske strategije koja je u izradi. Međutim, u sindikatu novinara Srbije smatraju da je za kvalitetno javno informisanje neophodno formirati i regionalne i lokalne javne servise. Naš stav je da je privatizacija napravila ogromnu štetu. Mi insistiramo da se formiraju regionalni i javni servisi. Ja ću vas podsjetiti da je medijska studija koju su radili eksperti Evropske komisije 2009. godine predložila formiranje 10 do 15 lokalnih i regionalnih javnih servisa. To je ušlo i u prethodnu medijsku strategiju, ali ne i u zakone. Predsjednica sindikata novinara je nakon izlaganja diskutovala sa novinarima o njihovim stavovima povodom ovog pitanja. Ona je u okviru ovog projekta razgovarala sa medijskim radnicama u mnogim gradovima u Srbiji, ali i predstavnicima vlasti. Opšti zaključak je da bi cilj nove medijske strategije morao da bude stvaranje uslova za kvalitetno javno informisanje svih građana, pre svega na lokalu.